Dodik je donio odluku da se vrati u institucije, a ako se ne bude držao onoga što je obećao Vučiću, bit će u teškoj situaciji. Jasan je visoki predstavnik u BiH Kristijan Šmit. Podsjeća da bonska ovlaštenja još uvijek ima u ladici. Zna se kako je Dodik doveden na vlast. Sve što je usmjereno protiv Daytona bit će sankcionisano. Međunarodna zajednica, Evropska unija, SAD i visoki predstavnik su na istoj strani, naglasio je Šmit. Dodiku nisam ponudio ni jedan euro. Nije pitanje kakav će se deal napraviti s Dodikom. On mora sjesti i raditi svoj posao. Ne treba mi Dodikovo priznanje. Iako ne govori sa mnom, Dodik stalno govori o meni. Nisam ja baš beznačajan za njega. Moramo raditi na tome da se budućnost u Bosni i Hercegovini odvija bez Dodika. Na Dodika više ne treba računati. On i neki se igraju i zbog toga će dobiti neprijatna pitanja. Ako se ne povuku odluke Narodne skupštine Republike Srpske, onda, kako to Šekspir kaže, uradit ću prije nego što ću pričati o tome. Mogu očekivati određene odluke, ali ko će donijeti odluke i kakve će biti, vidjet ćemo. Učinit ću nešto prije nego što o tome budem govorio. Ići će se putem koji Dodik nije zamislio. A od sastanka Aleksandra Vučića i Milorada Dodika, te Dodikove izjave da će razgovarati i sa partnerima iz vlasti i sa opozicijom o povratku u institucije BiH, opozicija je naročito oštra prema lideru SNSD-a. Poslanik PDP-a u parlamentu Srpske Igor Crnadak objavio je na društvenim mrežama dokument o zaključcima Narodne skupštine, kao podsjetnik na, kako kaže, bivše srpsko jedinstvo povodom Inckovog zakona. Jasno pita, ko je sada izdajnik, kukavica, strani plaćenik? U optužbe na relaciji SNSD-SDS-a uključila se i poslanik SNSD-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH Sanja Vulić. Šarović i pojedinci iz PDP-a su, kaže, lažne patriote. Pravili scene, izazivali svađu u parlamentu Srpske, pa pobjegli da ne bi podržali veto Dodika. Dodik je simbol moći za izdajnika kakav je Šarović. Uličarski je postati sluga pod skutima stranih ambasada i pojedinih Bošnjaka i uličarski i izdajnički je odreći se dana Republike Srpske, kao što to radi Mirko Šarović, koji bi za šačicu vlasti prodao i Republiku Srpsku i cijeli srpski narod. Na sreću, pa narod to vidi. Sa druge strane, poslanik SNSD-a Srđan Mazalica obrušio se na PDP-ovog poslanika Jelenu Trivić. Smatra da je najava da će se o nečemu razgovarati u Narodnoj skupštini izazvala topovsku paljbu prema Dodiku, a sve u svrhu kampanje za predstojeće izbore. Prosto je nevjerovatno, kaže, da nikada Trivićeva nije podržala veto srpskog člana predsjedništva, odnosno svaki put je poručila Željku Komšiću i Šefiku Džaferoviću da su dobro uradili što su preglasali Dodika. Po svemu sudeći, politički rat u Srpskoj biće nastavljen i narednih dana.